Dnevnik televizije Banat. Poštovani gledaoci, moje ime Ana Marić, vi gledate Dnevnik za 13. novembar, a ovo su vesti dana. Obeležen jubilej 35 godina postojanja. Žene i alkoholizam. Izložba o Poljskoj u Drugom svetskom ratu. Košava iščupala još jedno drvo. Predsjednik Francuske Emmanuel Macron posle telefonskog poziva predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Donalda Trumpa pozvao je predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, koji se nalazi u Parizu i prisustvuje forumu o miru, i predsjednika takozvane države Kosovo Hašima Tačija na hitan sastanak. Sastanak Tačija i Vučića sa Macronom bio je dinamičan. Tači rekao da je Priština spremna da nastavi dijalog koji bi podrazumevao međusobno priznanje, na šta je Vučić odgovorio da njega ne zanima da Kosovo priznaje Srbiju, jer je Srbija već priznata zemlja od strane svih zemalja sveta. Također, predsjednik Srbije rekao Tačiju to da imamo još 10 zemalja koje čekaju da donesu odluku o povlačenju priznanja. Vučić je nakon sastanka poručio da nema sumnje da Francuska i Evropa žele važnu ulogu u rešavanju kosovskog pitanja. Dodaje da je na sastanku bio realističan, pomalo pesimističan, otvoren i da je rekao istinu. Društvo za borbu protiv dijabetesa u Vršcu, kao jedno od najstarijih u zemlji, obeležilo je 35 godina postojanja i rada. Kroz predstavljanje svojih aktivnosti, animacije novih članova i volontera, sprovedena je akcija preventivnog merenja šećera u krvi u gerontološkom centru gdje je i obeležen jubilej. Društvo za borbu protiv dijabetesa u Vršcu članica je Saveza društva Vojvodine i broji 5000 članova u gradu i okolini, za koje se smatra da dolazi još jedna obolela osoba. Radionice se u okviru aktivnosti društva sprovodi jedanput mesečno, i pored preventivnih merenja šećera u krvi, sprovode se razni vidove edukacije koji su od presudnog značaja. I na svim tim našim druženjima, radionicama, predavanjima, trudimo se da ih informišemo o pravilima koje moraju da poštuju. Pravila, da kažem, pravila u ishrani, zdravoj ishrani, pravilnom uzimanju terapije, zatim fizička aktivnost vrlo značajna, i obavezno da ako u okviru svoje porodice imaju zdrave članove, treba da rade na tome da se ti članovi kontrolišu. Zabrinjavajući je broj obolelih, no ono što je alarmantno jeste starosna kategorija pacijenata sa dijabetesom tipa 2. Sve se češće dijagnostifikuje kod mladih pa i dece. Viđamo u mlađim dobnim grupama, naročito kod devojaka, insulinsku rezistenciju koja dovodi do nepravilnosti menstrualnog ciklusa, do sindroma policističnih ovarijuma. Također u dobnoj kategoriji između 20. i 35. susrećemo se sve više sa problemom gestacijskog dijabetesa ili trudničkog dijabetesa, koji će kasnije u životu predstavljati jedan rizikofaktor za nastanak tipa 2 dijabetesa. Znači, nažalost, ova pandemija poprima poprilično alarmantne razmere i zahvata sve mlađe grupe stanovnika. Nasledni faktor, gojaznost, nepravilna ishrana i fizička neaktivnost su osnov za dobijanje dijabetesa tipa 2, dok je tip 1 autoimuni odgovor organizma na određen virus. Rad društva potpomognut je od strane grada Vršca, koji podržava saradnju javnog, privatnog i nevladinog sektora. Mi u skladu sa planom javnog zdravlja podržavamo potpunosti preventivne aktivnosti. U skladu sa tim obezbeđujemo i potreban materijal za kontrolu zdravstvenog stanja na bazarima zdravlja. Jedna od takvih aktivnosti biće i 16. kada je dan borbe protiv šećerne bolesti u ambulanti u Uljma, i sprovodimo ga u saradnji sa Domom zdravlja Vršac. Preventivni pregled i merenje šećera u krvi obavljeni su i ovom prilikom. I u nastavku govorimo o zdravlju. Stručnjaci upozoravaju na sve veći problem u našem društvu, a to je alkoholizam kod žena. Nacionalna komisija za lečenje alkoholizma sačinila je program sistematskog rešavanja ovog problema. Ono što je evidentno kod konzumiranja alkohola jeste promjena strukture konzumenata koji ulaze u kritičnu grupu,
a to su sve češće visokorizične kategorije, deca ispod 16 godina, starija populacija i žene. Primetno je da žene sve više i sve češće piju, iako je nekada odnos između muške i ženske populacije bio 15:1, sada je na nivou zemlje 3:1, a stručnjaci tvrde u Vršcu i okolini 1:1 ili izjednačen sa muškarcima. Čak mogu da tvrdim, u našoj sredini Vršac okolini, nažalost, je on negdje 1:1. Možda čak u našim ovim okolnostima devojke više piju i devojke više piju nego muškarci, što je pogubno zbog specifičnosti i karakteristika ženskog organizma koji nikako nije sačinjen tako da može da toleriše alkoholno piće. Sve više je dece od 11 i 12 godina kod kojih se prepoznaju karakteristike takozvanog rizičnog pijenja i ono što je zabrinjavajuće, alkohol kao glavni uzrok saobraćajnih nesreća. Nakon ovako poražavajuće statistike, Nacionalna komisija za borbu protiv alkoholizma reagovala je sa konkretnim rešenjima. Nacionalna komisija spremila je jedan program prevencije, lečenja i rehabilitacije zavisnosti alkoholnih pića. Taj program je napravljen još pre 2 godine, u proceduri je, ja sad ne znam koliko je potrebno da se to realizuje, ali se nadam da će biti realizovan i apelujem, evo, da kažem, na ljude dobre volje, na ljude koji me o tome odlučuju, da se kao nacionalni problem, da se alkoholizmu kao nacionalnom problemu počnemo da mu prilazimo na taj način i tako da se bavimo. Alkoholizam je zvanično nacionalni problem i ne može biti rešavan od strane određenih službi, već sveobuhvatno na svim nivoima i segmentima društva. A vojvođanski poljoprivrednici mogu da računaju na podršku Razvojnog fonda Vojvodine za obezbeđenje sopstvenog učešća u IPART projektima predpristupne podrške poljoprivredi. Na raspolaganju su im krediti sa povoljnim kamatnim stopama. Kreditna linija se odobrava na 7 godina, a period mirovanja, odnosno grace period, je na 2 godine. Sve kamatne stope Razvojnog fonda Vojvodine kreću se od 1 do 3% na godišnjem nivou, što znači da nema dodatnih troškova. Za sve kreditne linije fond ove godine raspolaže sa 2,5 milijardi dinara. A Pokrajinski zavod za transfuziju krvi danas je organizovao akciju dobrovoljnog davanja krvi u gradovima širom Vojvodine. Redovna akcija davalaštva održana je danas i u Vršcu. U prostorijama mesne zajednice Živa Jovanović uspešno je održana još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi, jer se i ovoga puta odazvao veliki broj građana. Od potencijalnih 54 davalaca krv je dalo njih 37, koja je ni jak vetar koji je duvao u prepodnevnim satima sa udarima i do 55 km na sat nije sprečio da dođu i u velikom broju daju krv. Prva sam došla, tako da ne može da se spreči dolazak zbog vetra. Koji je motiv davanja? Koji put dajete krv? 6. put, isključivo humanitarni. 35-6 put. Da li ste bili u prilici da pomognete nekom vašem poznaniku? Jes. Da li to možda bio motiv da krenete da dajete krv? Ne. Motiv je čisto iz humanih razloga. Motiv? Pa čisto zbog sebe, zbog, na primjer, da kontrolišem, ne ide da kontrolišem zdravlje, na primjer, onda preko ove krvi, davanje krvi, smatram, ako nešto nije u redu, oni jave, mislim, i pozovi sve građane, mislim, to je jedna perspektiva najbolja, da sam dođeš do nečeg, da znaš šta ti je. U armiji sam počeo da dajem i evo do danas 138. put sam dao, tako da meni je dobro i moj sin je isto dobro, on je davaoc. Ništa loše nema u ovome, pomoći ljudima. Dakle, vojska je uticala, da kažemo, da prvi put? Vojska i čisto ono, naiđeš na ljude kojima je potrebno nešto, bolestan i se desila neka nesreća i zašto da ne pomognemo ljudima. I današnju akciju organizovao je Zavod za transfuziju krvi Novi Sad u saradnji sa Crvenim krstom Vršac. Kako je ovom prilikom istaknuto, kada su u pitanju zalihe krvi na teritoriji Vojvodine, trenutna situacija je zadovoljavajuća, baš kao i odziv Vršćana. Davalci su došli, već kad smo došli, čekali se nas njih 20-ak možda i u Vršcu uvek prođemo dobro. Ljudi su humani, tako da nema nikakvog prigovora, kao što možete da vidite ovamo na krevetima. Trenutno nemamo manja krvnih grupa, ali svakako apelujemo, znači da ne dođe do slučajno do manjka, da ljudi dolaze da daju krv. A ukoliko i vi želite da pomognete nekome, to možete učiniti već na narednoj akciji dobrovoljnih davalaštva, koja će biti održana 28. novembra od 9 do 12 sati, također u prostorijama mesne zajednice Živa Jovanović.
Ove godine obeležava se 80 godina od početka Drugog svjetskog rata. Poljska je bila prva zemlja koja je pružila otpor zločinačkom, nemačkom, nacističkom i sovjetskom totalitarnom napadu. Tim povodom nastala je izložba pod nazivom Borba i patnja poljskih građani tokom Drugog svjetskog rata, koja je zahvaljujući saradnji Kulturnog centra Vršac, ambasadom Republike Poljske i Centrom za multikulturalni dijalog i regionalizam otvorena u galeriji Doma vojske u Vršcu. Izložba Borba i patnja poljskih građani tokom Drugog svjetskog rata je nastala kao zajednički projekat Muzeja Drugog svjetskog rata i Ministarstva spoljnih poslova Republike Poljske. Od 1. septembra ove godine bila je predstavljena na 6 kontinenta, između ostalog u Vašingtonu, Braziliji, Meksiko Cityju, Ediburgu, Beču, a zahvaljujući dobroj saradnji Kulturnog centra Vršac i Poljske ambasade, izložba je postavljena i Domu vojske. U ime domaćina prisutnima se obratio Davor Stojković, direktor Kulturnog centra Vršac. Meni je drago da smo se danas okupili ovako zaista velikom broju i čast mi je da mogu da s vama pozdravim otpravnika poslova Poljske ambasade, Andžija Kinčuga. On je naš već stari znalac, imamo zaista jednu dobru saradnju. Danas smo došli ovdje svi zajedno da otvorimo izložbu povodom 80 godina početka Drugog svjetskog rata. Zašto obeležavamo ovaj dan i ovu cijelu godinu? Da se fašizam nikada više ne ponovi i da uvijek budemo na braniku bilo kakve pojave fašizma i da bi naše generacije mogli živjeti zaista u jednom dobrom i kvalitetnom društvu. Izložba predstavlja poljska iskustva tokom Drugog svjetskog rata s posebnim osvrtom na ratne tragedije i napore poljske vojske da povrate nezavisno svoje domovine. Cilj izložbe je podizanje svijesti o ratnom iskustvu građana Poljske i njihovoj borbi protiv nadmoćnih agresorskih snaga, a kasnije i okupatora. Istakao je prilikom otvaranja u Domu vojske otpravnih poslova Republike Poljske u Republici Srbiji Andžej Kinđuk. Izložba predstavlja naša poljska iskustva tokom Drugog svjetskog rata sa posebnim osvrtom, sa posebnim naglaskom na tragična zbivanja tokom rata i na napore naše poljske vojske. Vidjet ćete koliko smo mi stradali u tom ratu, vidjet će koliko smo patili, koliko je patilo naše civilno stanovništvo i na kraju krajeva saznaćete isto koliko su nam sudbine, mislim nama, vama, Poljacima, Srbima, koliko nam je sudbina bila slična nam slavenskim narodima tokom tog istog rata. Tako da ja na kraju otvaranja izložbe uvijek kažem uživajte, ali mislim da sad nije primereno to da kažem, zato što je ta izložba ima taj svoj poseban karakter i zaslužuje neki pijetet, tako da nije to izložba za uživanje, nego više za sećanje. Svi zainteresovani izložbu u galeriji Doma vojske mogu pogledati do 26. novembra. U petak 15. novembra u Velikoj galeriji Kulturnog centra Vršac u vremenu od 10 do 15 časova učenici i profesori vršačkih srednjih škola uvešće svoje sugrađane u magični svet nauke i tehnike. Ovaj program organizuje se povodom Svjetskog dana nauke za mir i razvoj 10. novembra, koji se na inicijativu Kulturnog centra u Vršcu obeležava od 2016. godine. Gradsko veće grada Vršca raspisalo je javni konkurs za sufinansiranje programa projekata u oblasti kulture na teritoriji grada Vršca za drugu polovinu 2019. godine. Sa ukupno 2,5 miliona dinara, grad će sufinansirati programe i projekte iz oblasti kulture po oblastima umetničke igre, narodna i savremena igra, književno stvaralaštvo, muzičko stvaralaštvo i ostale izvođenja kulturnih programa i kulturnih sadržaja. Tekst i uslovi konkursa dostupni su na internet portalu grada. Slede servisne informacije, sutra od 8 do 11 sati bez struje će u Vršcu ostati Skadarska ulica, Neparna strana od Kuštiljske do Kozaračke, a od 9 do 14 Stavalska i Kosovska. Od 9 do 13 sati u Jasenovu će bez struje ostati ulica 2. oktobra do Železničke stanice, a od 9 do 14 sati u Banatskom Sokolcu, Dobrovoljačka i Kosovska ulica. A Vršac je ovih dana ponovo u centru pažnje zbog vetra. Jaka košava počela je juče, a prema prognozama biće je i narednih dana. Najveći udari zabeleženi su juče oko 15 časova i bili su oko 30 metara u sekundi, odnosno 108 km na sat.
Oboreni platan koji je pri padu srušio deo ograde na ulazu na stadion iz gradskog parka jedina je do sada evidentirana šteta koju je u poslednja dva dana načinila Košava, a ovaj slučaj podsjeća i da ovakva upozorenja treba ozbiljno shvatiti. Vršac inače ima preko 200 vetrovitih dana u godine. Košava je najčešća i najžešća, često duva i preko 110 km na čas. Dešavalo se ranije da podigne krovove, polomi oluke i drveć, ali kažu da se i ono aklimatizovalo i naučilo na jake udare, a vršački neimari već su se izveštili u gradnji otpornijoj na vetar. Juče i danas Košava je u Vršcu imala udare jačine od preko 100 km na sat. U toku noći najavljeno je njeno slabljenje, pa nas u četvrtak očekuje vetar manjeg intenziteta, u petak ponovo u pojačanju, posebno u ovim našim košavskim krajevima. Najjači udari vetra u Vršcu zabeleženi su pre 30 godina, kada instrumenti baždarine na 150 km na čas nisu mogli da ih izmere, a u novije vreme, u januaru 2014. kada su bili čak 157 km na čas. A sutra nas očekuje vreme slično današnjem uslabljenje Koševa, ali u večernjim satima. Jutarnja temperatura oko 12 stepeni, najviše dnevna ići će i do 20. U prepodnevnim satima očekuju se jaki udari vetra. Bile su ovo vesti dana. Hvala na pažnji. Dnevnik televizije Banat.